Ministar zadužen za oblast pomirenja, regionalne saradnje i društvene stabilnosti, gostujući na TV Prva, izjavio da je islamofobija u Srbiji do trenutka napada na žandarma ispred izraelske ambasade u Srbiji bila na najnižem nivou i da postoji bojazan da bi taj događaj mogao da utiče na to da se strah ljudi poveća. Kako je kazao, cilj ekstremista je da naruše odnose između većinskog i manjinskog naroda, naročito muslimana. U haosu oni dobijaju šansu da budu uticajni i da kroz taj haos se kreira što veći broj nezadovoljnih ljudi koje bi oni regrutovali za svoje potrebe. I zbog toga u što nestabilnijoj državi imamo veći procenat ekstremista i veći broj onih koji se pridružuju terorističkim organizacijama. Srbija je specifična zato što se duži vremenski period nije susretala sa problemom ekstremizma ove vrste. I već nekih, od 2006. godine, to je već nekih ozbiljnih, manje od dvije decenije. Zukorlić kazao da mediji imaju najveću ulogu u širenju straha, kao i da je Srbija specifična jer se duži vremenski period nije sretala sa ekstremizmom te vrste. On je apelovao na građane da nemaju razloga da se plaše muslimana, jer su oni integralni dio ove države i njima je stalo da doprinose, razvijaju, žive, pogotovo u mjestima gdje su većina. Kao što je Sandžak, odakle ja dolazim, gdje muslimani i pravoslavni hrišćani tradicionalno duži vremenski period žive u miru, slozi, čak i u periodu dok su buktali ratovi na Balkanu. Izraz islamski terorizam je štetan, neprihvatljiv i netečan na kraju krajeva. Nije dobro vezati destruktivnu pojavu, opasnu pojavu, negativnu pojavu, kao što je terorizam za bilo koju religiju. Ali nije dobro da mi terminološki vežemo ime religije za termin terorizma. Naročito nekada je u pitanju islam, jer islam, riječ islam dolazi od istog korijena kao i riječ selam, što znači mir. Pogrešno je reći islamski terorizam kao što je pogrešno reći i pravoslavni, hrišćanski terorizam. Naglasio da duboko vjeruje u pomirenje muslimana i hrišćana na Zapadnom Balkanu, koliko god situacija bila komplikovana. To mi je ime stranke, predsjednik sam stranke Pravde i pomirenja. To mi je sada ime kabineta. Kabinet za pomirenje, regionalnu saradnju i društvenu stabilnost. I ne samo pomirenje. Pomirenje bi bio samo jedan korak. Ja vjerujem u duboko prijateljstvo između muslimana i hrišćana i to ne temeljim samo onako što mi je želja, milo i što imam prijatelje, Srbe, pravoslavce i druge, već zato što izvor za taj stav imam i imamo mi muslimani u našoj svetoj knjizi. Generalna skupština Ujedinjenih nacija u Njujorku usvojila je rezoluciju o genocidu u Srebrenici sa 84 glasa za. 19 država bilo je protiv, a uzdržano 68. Na pitanje da li je moguće doći do mira i normalnog funkcionisanja uzimajući u obzir da je Srbija okarakterisana kao genocidna, odnosno da je izvršen genocid u Srebrenici, Zukorlić je odgovorio. Vjerujem da ne postoji koncept kolektivne krivice i da je to nešto što je na neki način predimenzionirano u javnosti. Uvijek je individualna odgovornost, uvijek je taj neko ko je izdao naredbu, taj neko ko je organizovao ljude, ti neki koji su izvršili naredbu. Koliko god vlada bila i povrijeđena i ne željela da neke stvari u međunarodnom smislu idu određenim tokom. Vidite da je imala razumijevanja i svijesti da ostavi jednu traku autoputa za pomirenje i saradnju i to je moja uloga. Svjestan sam da je ekstremno teška uloga, da treba imati senzibiliteta i za osjećaje srpskog naroda, ali i za osjećaje bošnjačkog naroda. Znate, Srebrenica je jako bolna tema i za Bošnjaka. Bošnjaci osjećaju bol. Čak i apsolutna većina Srba ne negira da je tamo počinjen masakr. I sada, šta bi ja volio? Volio bi, hajde, u redu. Evo da, čak i ako sporite odluke Međunarodnog suda, sad se obraćam većinskom narodu,
Međunarodni sud je donio presudu da je počinjen genocid. Međutim, srpski narod ne priznaje odluke u većini. Većina Srba ne priznaju Hag, ne priznaju Međunarodni sud. Za njih su to ništavne odluke. Ali priznaje većina da je u Srebrenici počinjen masakr. I sada šta bi ja volio? Hajde bar da imamo senzibilitet oko onoga oko čega se slažemo. Dakle, svi se slažu da je počinjen masakr i da su tamo pobijeni nevini ljudi, civili. Hajmo prema tome da pokažemo senzibilnost. Zukorlić apelovao na građane da u ovom periodu, kada se bliži 11. jul, koji je emotivan za Bošnjake, ima manje politike na temu o Srebrenici.